Dragi osmaci, dobar dan. Ja sam Vesna Acović, nastavnik istorije iz osnovne škole Desanka Maksimović iz Gornjeg Milanovca. Kao što ste mogli da vidite na prvom slajdu, naš zadatak danas je utvrđivanje stečenih znanja iz prethodne dve lekcije, što znači od aprilskog rata do kraja 1942. godine. Ali pre nego što krenemo sa propitivanjem, ja ću vas podsjetiti šta smo učili u prethodne dve lekcije. Drugi svjetski rat u Jugoslaviji trajao je od 6. aprila 1941. do 15. maja 1945. godine. Namjesništvo, predvođeno knezom Pavlom Karađorđevićem, odlučilo je da Kraljevina Jugoslavija pristupi Trojnom paktu. Protokol o pristupanju Jugoslavije Trojnom paktu potpisan je 25. marta 1941. godine u Beču. Reakcija na taj događaj bio je državni udar u Beogradu 27. marta 1941. godine, kada je obrazovana i nova vlada pod predsjedništvom generala Dušana Simovića. Na beogradskim ulicama održane su demonstracije i Trojni pakt je odbačen. Početak Drugog svjetskog rata u Jugoslaviji poznat je kao aprilski rat. Počeo je 6. aprila 1941. godine, kada je Nemačka bez objave rata napala Jugoslaviju tako što je u zoru toga dana bombardovala Beograd, našu prestonicu. Aprilski rat završen je 17. aprila 1941. godine. Kralj i vlada napustili su zemlju i sklonili se u London. Prvih dana aprilskog rata u Zagrebu ustaše su proglasile nezavisnu državu Hrvatsku. Na meti ustaša našli su se Srbi, Jevreji, Romi, komunisti, antifašisti i mnogi drugi. Posle poraza u aprilskom ratu teritorija Jugoslavije je okupirana i podeljena između Nemačke, Italije, Mađarske i Bugarske. Na karti koja se nalazi ispred vas prikazano je kako je podeljena Jugoslavija i ko je sve okupirao Jugoslaviju. U centralnom delu vidite nezavisnu državu Hrvatsku i vidite da su Jugoslaviju između sebe podelili Nemačka, koja je okupirala u centralnu Srbiju, zatim Italija, Mađarska i Bugarska. Nemci su u okupiranoj Srbiji uspostavili kvinsliški režim, vladu nacionalnog spasa, čiji je predsjednik bio general Milan Nedić.
Na teritoriji okupirane Jugoslavije organizovana su dva pokreta otpora, četnički i partizanski. I oba pokreta otpora su podigla ustanak protiv okupatora u leto 1941. godine. U jesen 1941. usledila je kaznena ekspedicija na Srbiju koja je ugušila oba ustanka i četnički i partizanski do kraja iste godine. U jesen 1941. počeo je građanski rat koji je vođen do kraja Drugog svetskog rata. Taj rat proistekao je iz različitih pogleda na uređenje jugoslovenske države posle Drugog svetskog rata. U bici na Kozari, da vas podsjetim, Nemci i Ustaše su 1942. godine počinili masovne zločine nad civilima i partizanima. Ta bitka bila je jedna od najvećih tragedija srpskog naroda u Drugom svetskom ratu. U Bihaću je 1942. godine osnovan AVNOJ kao najviši organ partizanske vlasti tokom Drugog svetskog rata. Evo, dragi osmaci, sada, pošto sam vas podsjetila, krenut ćemo sa propitivanjem. Kakve su bile posljedice pristupanja Jugoslavije Trojnom paktu? Reakcija na taj događaj, dakle, na pristupanje Jugoslavije Trojnom paktu, bio je državni udar u Beogradu 27. marta 1941. godine. Na ulicama Beograda održane su demonstracije. Trojni pakt je odbačen. Ko je obrazovao novu vladu u Beogradu posle državnog udara 27. marta 1941. godine? Novu vladu u Beogradu obrazovao je general Dušan Simović. Kojim događajem je počeo nemački napad na Jugoslaviju, a time i aprilski rat? Nemački napad na Jugoslaviju i aprilski rat započeli su bombardovanjem Beograda, jugoslovenske prestonice, u zoru 6. aprila 1941. godine.
objasnite uzroke koji su doveli do kapitulacije jugoslovenske vojske u aprilskom ratu. Brojčana i tehnička nadmoć protivnika, podele u rukovodstvu zemlje i izdaja i sabotaža unutar vojske uticale su na to da je rat trajao samo 11 dana. Kako je podeljena teritorija okupirane Jugoslavije 1941. godine? Posle poraza u aprilskom ratu, teritorija Jugoslavije je okupirana i podeljena između Nemačke, Italije, Mađarske i Bugarske. Kada je u Zagrebu proglašena nezavisna država Hrvatska? Nezavisna država Hrvatska proglašena je u Zagrebu 10. aprila 1941. godine. Kakav je bio položaj Srba u nezavisnoj državi Hrvatskoj? Srbi su se našli na meti ustaša u NDH. Cilj ustaša bio je da se Hrvatska očisti od Srba tako što će se trećina ubiti, trećina proterati, a trećina pokatoličiti. Sa kojim je ciljem u okupiranoj Srbiji obrazovana vlada Milana Nedića? Nemci su u okupiranoj Srbiji 1941. godine uspostavili kvinsliški režim, vladu narodnog spasa, čiji je predsjednik bio general Milan Nedić,
sa ciljem saradnje sa okupatorem. Koja dva pokreta otpora su organizovana u Jugoslaviji tokom Drugog svjetskog rata? Tokom Drugog svjetskog rata u Jugoslaviji su organizovana dva pokreta otpora, četnički i partizanski. Kada i gdje je osnovan četnički pokret? Četnički pokret osnovan je maja 1941. godine na Ravnoj gori na planini Suvobor kod Valjeva. Koji je bio zvaničan naziv četničkog pokreta? Zvaničan naziv četničkog pokreta bio je Jugoslovenska vojska u otadžbini. Ko je bio vođa četničkog pokreta? Vođa četničkog pokreta bio je Dragoljub Draža Mihajlović. Kada i gdje je osnovan partizanski pokret? Partizanski pokret osnovan je juna 1941. godine na Dedinju u Beogradu. Ko je bio komandant partizanskih odreda? Komandant partizanskih odreda bio je Josip Broz Tito. Uporedite političke ciljeve četničkog i partizanskog pokreta otpora. Cilj četničkog pokreta bio je obnova Jugoslavije kao monarhije
pod vlašću Karađorđevića posle Drugog svetskog rata. Cilj partizanskog pokreta bio je sprovođenje revolucije dok traje rat i preuređenje Jugoslavije u socijalističku, odnosno komunističku republiku posle Drugog svetskog rata. Zbog čega su izbili sukobi između ova dva pokreta otpora? Razlozi sukoba bili su političke prirode, budući da je cilj četnika bila obnova monarhije i kapitalističkog društvenog uređenja, dok je cilj partizana bila republika i socijalistička revolucija. Koji je prvi oslobođeni grad u Evropi i koga je oslobodio? Prvi oslobođeni grad u okupiranoj Evropi bio je Loznica. Loznicu je oslobodio četnički odred pod komandom Veselina Misite. Ukratko, opišite ofanzivu Nemačke na Srbiju u jesen 1941. godine. Tokom nemačke ofanzive u jesen 1941. godine došlo je do sloma Užičke republike. Takođe, tokom jeseni i zime usledio je najžešći talas neprijateljskog terora nad civilnim stanovništvom. Šta znate o bici na Kozari? Juna 1942. godine Nemci i ustaše su pokrenuli ofanzivu na Kozari, koja je trajala do kraja jula. Oko 80.000 stanovnika Podkozarja našlo se u zbegovima na planini, a branilo ih je 3.500 partizana. Iz obruča se spasao deo boraca i oko 20.000 ljudi. Kada i gde je osnovan
avnoj. Avnoj je osnovan u Bihaću 1942. godine kao najviši organ partizanske vlasti tokom Drugog svetskog rata. Dragi osmaci, ja vam se zahvaljujem, toliko za danas. Pozdravljam vas i svako dobro vam želim.